Traži se smjena u nadležnim pravosudnim organima, prije svega postupajućeg tužioca. Porodica, prijatelji i brojni Trebinjci nezadovoljni su, kažu, tokom istrage. Poručuju da neće odustati dok se svi učesnici ovog zlodjela ne privedu pred lice pravde. Pozivaju sve nadležne institucije da se uključe u ovaj slučaj i da se slučaj do kraja rasvijetli. Okupljeni Trebinjci mirno su prošli ulicama grada, zaustavivši se ispred okružnog suda i okružnog tužilaštva, gdje su zapalili svijeće za ubijenog Marka. Prošlo je više od mjesec dana od svirepog ubistva 24-godišnjeg Marka Đerića, ali tenzije u Trebinju i dalje traju. Ovaj slučaj prate brojne spekulacije. Dok se policija ne oglašava iz tužilaštva, ponovo isti komentar. Istraga je u toku. Do sad nisu daleko odmakli sa istragom, a i sin je od jednog sudije koji je organizovao sve ovo. Mi tražimo istinu, znači Marko nas je zadužio da istrajemo do kraja. Oni nek nam kažu koga štite, zašto štite. Marko je bio dobar i pošten čovjek, sjajan sportista. Poštovao je svoje protivnike. Nisu ga ubili ljudi, nego kukavice koje nisu bile spremne da se suoče s njim oči u oči. Mi nećemo dozvoliti da ostanu nekažnjeni. Kategorični su Markovi prijatelji. Cijeli grad zna da je upetljan 8 do 10 ljudi, a samo jedan čovjek uhapšen od samog početka. To je bruka i sramota za grad i za sve nas. Mi nećemo odustati. Trebinjci ogorčeni. Ja sam ostala bez sina, ali drugo je vrijeme bilo i znam o čije ruke i o čije strane. Ovo je sad od brata, brat na brata. Ovo je stvarno žalosno. Ovo se mora otkriti. Da je dijete nekog budovana, otkrili bi ga odmah. Najavljeni su novi protesti koji će, poručuje porodica i prijatelji ubijenog Đerića, trajati sve dok se slučaj do kraja ne rasvijetli. Podsjetimo, 24-godišnji Marko Đerić svirepo je ubijen 24. maja u sačekuši ispred zgrade u kojoj je živio. Za ovo ubistvo osumnjičen je 19-godišnji Radovan Andrić koji je u pritvoru.